Naša naredna tema tiče se poslovanja aerodroma Crne Gore. Naši gosti su Goran Jandreovski, izvršni direktor aerodroma Crne Gore. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I sa nama je član odbora direktora aerodroma Crne Gore, Eldin Dobrđić. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala. Hvala što ste izdvojili vrijeme za gledaoce jutarnjeg programa televizije Vist. Evo, na samom početku vas da pitamo, nedavno ste najavili da bi međunarodna sertifikacija oba crnogorska aerodroma mogla biti završena tokom naredne godine. Šta to tačno zapravo znači i kako će se to odraziti na putnike? Pre svega, hvala što ste odlučili da nas pozovete danas. Danas je veoma važan dan za civilno vazduhoplovstvo. Danas je dan svetskog civilnog vazduhoplovstva i vjerojatno nije koincidencija da smo danas gosti kod vas. Sama sertifikacija je proces koji je prepoznatljiv kod svakog aerodroma. To je da bude bliže malo narodu i kao tehnički pregled što radimo na naše automobile tokom godine. Znači, to je način da Agencija civilnog vazduhoplovstva da odobrenje aerodromu da može da ispunjava sve kriterijume, podređenoj regulativi, da se taj aerodrom koristi za namenu za koju je zapravo izgrađen. A sertifikacija aerodroma je moguća u nekoliko faza. Ono što je važno je da svaki aerodrom ima svoju specifiku vezano oko sertifikacije. Tako da Podgorički i Tivatski aerodrom su sasvim dve različite sertifikacije. Ne možemo to da držimo u jedan kontekst i zato imamo različite planove za sertifikacija na aerodromu Podgorici i za aerodromu Tivat. Oba dva aerodroma imaju veoma različite findinge sa strane Agencije civilnog vazduhoplovstva i spored toga mi pravimo različite planove vezano oko sertifikacije oba dva aerodroma. Ono što je u ovom momentu važno za Podgorički aerodrom je da sa Agencijom civilnog vazduhoplovstva radimo na tome da dobijemo uslovnu sertifikaciju, što je jedan korak dalje u krajnoj sertifikaciji, ali za to moramo da odradimo prvo mi domaći zadatak kod nas, tako da sa svima zaposlenima koji su odgovorni oko sertifikacije radimo intenzivno na to, a što se tiče sertifikacije aerodrom Tivat je malo kompleksnija situacija. A zbog čega? Zbog čega? Znači imamo prvo infrastrukturne probleme, imamo projekte oko prilaza aerodroma, prilaze sa strane od vazduhoplova. Onda imamo dosta nepoznatih pitanja koje su vezane oko svetlosne signalizacije. Znači ima dosta takvih, recimo, skrivenih problema koje mi tokom pripreme za sertifikacije uvek otkrivamo šta nam je nešto što treba da otklonimo. Agencija je dala svoje findinge, na osnovu njih mi pravimo naš plan realizacije za sertifikaciju i to je proces koji traje malo duže za Tivat. Ono što ja očekujem je da uslovnu sertifikaciju dobijemo najkasnije za Podgorica do 6. mjeseca sljedeće godine, možda i ranije. A što se tiče Tivat, ja bih bio sretan ako to uspemo da napravimo za kraj sljedeće godine, iako tu treba i puno finansijsko ulaganje i malo više angažmana sa strane aerodroma Crne Gore. Pomenut ćemo još neke interesantne projekte koji nas očekuju, ali ono što je važno da vas pitamo i prema koliko destinacije trenutno se odvija saobraćaj sa crnogorskih aerodroma i kakva je situacija u susret i praznicima? Pa dobro, evo ja bih članu borda da ovaj deo pitanja. Pa evo ovako, hvala Gorane. Što se tiče trenutnog saobraćaja, on je skoro pa na minimumu. Ukoliko ga uporedimo sa prethodnom, odnosno sa 2019. godinom, koja je po tom osnovu bila rekordna, značajno bolja situacija odnosno na 2020. godinu. Održavamo redovan saobraćaj sa nekoliko linija naših, da kažem, strateških partnera. Imamo veoma mali ili nedovoljan saobraćaj sa Tivatskog aerodroma gdje se u prosjeku na dnevnoj bazi vrši nekoliko rotacija. Često su to samo linija Beograd-Tivat. Međutim, ono što jeste bitno da smo mi na 32. sjednici odbora direktora usvojili plan strateških ruta koji je bitan iz prostog razloga što očekujemo narednu sezonu koja će biti značajno bolja. U tom pogledu bila su tri neka kriterijuma po kojem se određivale koje će to biti strateške rute, a to je između ostalog kriterijum određivanja
aerodroma po principu gdje smo imali u 2019. godini prije pandemije dobru povezanost, stavio povezanost, ona se prekinula nakon pandemije, znači želimo da opet obnovimo te linije, zatim da se povežemo sa aerodromima gdje su stacionirane baze najvećih low costera ili niskobudžetnih aviokompanija, prije svega EasyJeta, Ryanaira i Vizera, i na kraju ne posljednje i ne najmanje bitno jeste one rute, odnosno aviolinije koje će imati strateški interes za turističko povezivanje. Na osnovu toga smo mi odredili i identifikovali 13 strateških ruta. To je zajedno rađeno sa resornim ministarstvom kapitalnih investicija i ministarstvom ekonomskog razvoja, gdje ćemo od 1.1.2020. godine ponuditi tu takozvanu posticajnu šemu i očekujemo povezivanje, kao što sam rekao, iz Podgorice sa 10 novih direktnih linija i Stivta 3. Daću primjer, ponudit ćemo na kraju krajeva i to je određeno kao strateška ruta Podgorica-Rim koju nemamo, Podgorica-Berlin, Podgorica-London, Podgorica-Pariz, Podgorica-Barcelona koja već postoji, Podgorica-Minhen, Podgorica-Dortmund, Podgorica-Milano, i Stivta će to biti linije vezane za Tivat-London, Tivat-Pariz i Tivat-Berlin. Tako da mi 2022. godinu očekujemo sa velikom dozom optimizma i u kontekstu određivanja ovih strateških ruta i posticajnih šema i najava koje stižu iz avio kompanije. Evo konkretno ću reći da je Wizz Air već u svom planu poslovanja stavio da i u tim linijama Podgorica Rim. Pa kada bismo mogli očekivati te nove letove ka novim destinacijama? U 2022. znate li otprilike koji mjesec? Pa realno je da to bude januar, februar su inače najslabiji, februar posebno je po svim statistikama i po prometu putnika i po broju vazduhoplova koje aerodrome obslužuju su najslabiji mjeseci. Znači letnja sezona otprilike negdje počinje kraj marta, početak aprila, tako da mi taj intenzivni avio saobraćaj očekujemo otprilike od početka ili polovine aprila, kada se očekuje početak ljetnje sezone. S tim što će neke aviokompanije to opet čekati možda maj ili jun, kada se ono kod nas baš zahutava ljetna turistička sezona. Važno da pomenemo i u kakvom su stanju, tehničkom stanju obje vazdušne luke i šta je urađeno do sada, šta se još planira. Bitno je napomenuti da prethodnih dana upravo zbog vremenskih prilika, odnosno neprilika, bilo je dosta otkazivanja letova, stoga se postavlja pitanje kada možemo očekivati određenu opremu za odlađivanje aviona? Dobro, znači, tehničko stanje na ova dva aerodroma ja bih podelio na dve strane. To su airside i landside, odnosno strana gdje je restriktivna zona, gdje se nalazi vazduhoplovstvo, realno vazduhoplovstvo, i ova strana gdje je terminalna zgrada, gdje je dozvoljen ulaz putnicima. Što se tiče ova dva aerodroma, sa strane airside, ako bi trebao da ocenim od 1 do 5, rekao bi da je stanje na nivo 3. Hteo bih da me neko korigira ako grešim, a što se tiče terminalne strane, situacija na oba dva aerodroma je veoma interesantna, da je identična, imamo probleme sa klimatizacijom, curenje krova i tako dalje. Znači, ono što smo još na početku pre mog dolaska board direktora napravio u planu javne nabavke su sve najkritičnije tačke koje su vezane za tehničko stanje aerodroma. To što je veoma pozitivno je da energetska instalacija je u odlično stanje. Napravili smo jedan audit sa strane Mihajla Pupin instituta iz Beograda, koji je dao izveštaj koji je veoma bitan za planiranje, održavanje i investiranje u tom energetskom delu ova dva aerodroma. Situacija je potrebno investiranje u infrastrukturi IT. Znači, infrastruktura od tog dela je potrebna nadgradnja serverima, nadgradnja LAN mreže, optike i tako dalje. U načelju aerodromi su u stanju u kojem može da funkcioniraju besprekorno, ali naravno da je potrebno da napravimo određeni napredak u tom smislu. Što se tiče Ureda za odlađivanje vazduhoplova, tu moram da vam ispričam jedan događaj 2019. Zapravo, aerodromi Crne Gore su već imali rezerviran ured za odlađivanje vazduhoplova, ali onda su malo kasnili oko isplate, pa ja kao direktor u to vreme na Skopski aerodrom uzeo sam baš to vozilo. I onda, evo vidite, dogodila se karma, pa sad ovde gde sam ja nisam mogao, nemam vozilo za
na aerodrom Podgorica nema vozila za odleđivanje vazduhoplova. Tako da to je u plan javne nabavke. Ja očekujem da do kraja aprila meseca da sva ona procedura za javni tender, za rok žalbe i tako dalje da završavamo i za sljedeću sezonu da budemo spremni. Uh-huh. A da li je dalje ulaganje i dalje unapređenje svih usluga na našim aerodromima moguće bez koncesionara? Kakav je vaš stav? Apsolutno da. Znači, apsolutno da aerodromi Crne Gore mogu i da izdrže taj pritisak potrebe za investiranje u da li je to oprema, da li je to za sve ove infrastrukturne projekte koje sam napomenuo. Recimo, sutra počinje naredno dva dana, 8. 9. i 12. imamo proces provere rapavosti i koeficijenta trijenja na oba dva aerodroma. Dolazi nam strani partner koji na javni tender je dao najbolju ponudu, tako da počinjemo da radimo na infrastrukturne projekte koje su veoma važne za oba dva aerodroma sa strane sigurnosti u civilnom vazduhoplovstvu. Uh-huh. Najavljena su i noćna slitanja na Tivatski aerodrom. Kada bi se to moglo očekivati? Znači, proces za noćno slitanje za Tivatski aerodrom je procedura koja je malo duža. Znači, to još 2018-2019. godine je započet proces sa konsultantom NavBlue, odnosno to je čerka firma od Airbusa, koji rade na proceduru za sertifikacija slećenja u noćnim uslovima na aerodrom Tivat. Ali sad smo u fazi gdje treba sva ta procedura da se potvrdi i zakazan je sastanak 13.12. sa NavBlue vezano oko detalje, oko završavanja te procedure, koja treba na kraju da potvrdi Agencija civilnog vazduhoplovstva da li je ista prihvatljiva i da li je napravljena u skladu svim regulativama za civilno vazduhoplovstvo. Iskoristit ćemo ovu priliku da porazgovaramo i o radnicima. Nedavno je oko 80 zaposlenih u sektoru uslužnih djelatnosti bilo u prilici da usavrši svoje vještine. O kakvim obukama je riječ i kada je konkretno riječ o radnicima, o broju radnika, ima li viška radnika u aerodromima Crne Gore? Obuka je bila jako efikasno uspješna, prihvaćena od strane radnika koji ste naveli nešto manje od 80, odlično, jer smo mi prethodno targetirali između ostalog da, obzirom da smo mi uslužna kompanija primarno, da postoji tu neki, postoji ogroman prostor za napredovanje, a prije svega i međuljudski odnosi, jer mi imamo, kao što znate, dva aerodroma. Jedan je u Tivatu, jedno je u Podgorici, i što je bila idealna prilika da se malo radnici između sebe i bolje upoznaju i podignu taj međuljudske odnose na veći nivo. Što se tiče predavača, oni su eminentni predavači iz oblasti komuniciranja u psihologiji. Poznati profesor Ćurić je predavao prvog dana, držao predavanja, a drugog dana je gospođa Bojana Ćuk držala predavanje iz bontona. Znači, to su neke stvari koje možda nama na prvu loptu zvuče ovako možda nebitno, međutim, upravo u toj komunikaciji i prvom, da kažem, kontaktu između putnika i zaposlenog, obzirom da je u tih 75 radnika najveći dio bio iz operative, znači to je i targetirano kao mjesto gdje se najviše, da kažem, i radi na tom usluživanju putnika, gdje smo željeli da jednostavno u narodnom periodu tu uslugu podignemo na jedan veći nivo, jer je to, kažem, i u nekim komentarima i kada su se ocjenjivale usluge aerodroma pokazano kao neka, da kažem, slaba karika i slaba tačka. Tako da smo mi generalno zadovoljni sa time i da ćemo u narodnom periodu, koliko naše budu mogućnosti dozvoljavale, nastaviti sa nekim drugim vidovima edukacijom, i smatram to apsolutno investicijom, a ne nikakvim troškom. Uh-huh. A kada govorimo o broju radnika, ima... A broj radnika, uh-huh, evo, mogu ja, Goran. Evo, Goran će se, pošto je Goran govorio, mislim da definitivno postoji višak broja radnika. Mi na kraju krajeva negdje imamo i situaciju, odnosno probleme, da u nekim službama imamo manjak, a u nekim službama imamo, nažalost, višak, i onda negdje proces rada bude doveden u pitanje. Generalno, po svim nekim procenama postoji broj. Ja se sada
konkretno broj kamera u toku i proces sistematizacije, znači radi se na sistematizaciji koja treba negdje u konačnici da neku prvu sliku koji je to višak radnika, gdje postoji višak, gdje da kažem postoji i neki manjak gdje bi trebalo te službe ojačati. Mi trenutno raspolažemo sa nekih, ako se ne varam, 732 ili 740 radnika u stalnom radnom odnosu, što je da kažem nedopustivo, jer ukoliko uporedimo naše aerodrome sa, na primjer, Dubrovačkim aerodrom koji nam je tu blizu, koji je također regionalnog karaktera, međunarodnog, jako bitan, on trenutno ima u stalnom radnom odnosu negdje oko 400 radnika i otprilike isti broj sezonskih radnika. Mi imamo, znači, skoro 800 radnika u stalnom radnom odnosu i broj sezonaca varira, naravno, od prometa, odnosno od uspješnosti sezone. Da pomenemo i da je u planu i organizovanje novog projekta Urban Mobil. O čemu je tačno riječ? To je novost za Crnu Goru, je li tako? Znači, da, to je generalno novost u celom svetu. Mm-hmm. Znači, 2016. godina su prvi pionerski poduhvati vezani oko Urban Mobility-a. Radi se zapravo o prenos putnika i dobra preko taksi dronovi. Poseta koja je bila u Evropskoj komisiji u sektora Digimova, kao i u ACI, Udruženje aerodroma Evrope, bila je diskusija vezana za moguća saradnja aerodrome Crne Gore i ACI kao neko koje je focal point za aerodrome u evropskom regionu, da budemo deo projekta Urban Mobility, znači da može da se testiraju, da se sertificiraju i da se koriste usluge tog vida transporta. Urban Mobility je u ovom momentu u Evropi na dva aerodroma prisutan. Znači, to je kompanija Volocopter iz Njemačke koja pruža svoje usluge na aerodrom Charles de Gaulle u Parizu i na Milan Malpensa. Ali još je to faza testiranja te usluge. Naime, radi se o prenos putnicima preko dronovima, što znači da upisuju se koordinate, lokacije gdje treba da se sleti, to treba da budu sertificirana mjesta kao heliodromi. I tu nije samo želje i intencija aerodrome Crne Gore da bude deo tog projekta, već je potrebna malo veća saradnja. Potrebna je Agencija civilnog vazduhoplovstva da ima sertificirane inspektore koji treba da odobre tog vida letelica. To je sektor koji se zove airworthiness u sklopu Agencije civilnog vazduhoplovstva. I ovo je proces koji je bitno da su iz ACI-a prepoznali mogućnost da aerodromi Crne Gore mogu da budu idealan partner, zbog toga što Tivatski aerodrom ima ta sezonalnost svog delovanja. Tako da nadamo se da ćemo veoma uskoro da dobijemo prve pozitivne signale, to što je najvažnije da smo deo tog projekta. Tokom te posete imali smo posetu Eurocontrol, gdje je Eurocontrol prihvatio nakon 14 grčkih aerodroma da i aerodromi Crne Gore budu deo projekta koji je vezan za regionalne aerodrome i proces za mogućnost testiranja jedne nove alatke koja se koristi u Eurocontrol za planiranje letova i slotova prema većih aerodroma od aerodrome Crne Gore. Eto, za sami kraj da vas pitamo kratko i kada je riječ o prihodima, kako je cijela ova situacija sa pandemijom uticala i vaš komentar na, nedavno smo na preskonferenciji Ministarstva kapitalnih investicija čuli da aerodromi Crne Gore imaju najlošije rezultate, bilježe najlošije rezultate kada je riječ upravo o prihodima. Kako smo došli u takvu situaciju i koliko očekujete da će se sve to promijeniti? Evo, ja ću vas ispraviti, ta informacija niste dobro prenijeli. Znači, aerodromi su jedna od kompanija koja su u većinskom državnom vlasništvu koja je ostvarila pozitivan rezultat. Znači, mi smo iz 2020. godine koju smo završili sa gubitkom od 14 miliona eura, završili posljednji kvartal, znači zaključno sa septembrom, ove godine u dobitku od 5,3 miliona. U kraju oktobra smo imali dobit od 5,7 miliona, kraj novembra smo na 4,9. Znači, evidentno da ćemo ovu poslovnu godinu završiti sa dobitkom, što nama naravno uliva optimizam. Taj dobitak se svodi prije svega i po povećanom prometu u odnosu na 2020. godinu, a u odnosu na 2019. koja je rekordna po svim parametrima i po broju putnika i po broju vazduhoplova, negdje na nekih 65%. Znači, mi očekujemo, odnosno ono što je naš
naš najveći, da kažem, uspjeh u tom periodu jeste smanjenje, odnosno racionalizacija troškova ozbiljna, koja se u tim uporednim kvartalima, znači na kraju trećeg kvartala, kretalo odnosno na 2019. od preko 5 miliona eura da smo uštedjeli, znači 5 miliona racionalizovani. Ta racionalizacija se odnosi i na troškove zarada i na troškove reklamiranja propaganda, znači na ostale nematerijalne troškove u sumi, znači od preko 5 miliona. Mislim da će ta racionalizacija, odnosno to smanjenje troškova na kraju ove poslovne godine biti još veće. Ono što jeste bitno da smo mi vratili opet neke stare naše, da kažem, kompanije koje su letjele na aerodrom TIV, tu je aerodrom u Podgorici. Očekujemo da će se taj broj povećati u narednom periodu. Sad ulazimo u jednu fazu, da kažem, malo mirniju, malo slabiju sa prometom. To je prije svega januar, februar, pa i polovina marta, gdje se promet putnika i vazduhoplova očekuje da će se smanjiti. Tu ćemo taj period završiti verovatno u odnosu na bruto zarade u minus od oko milijon eura, ali kažem, na osnovu određivanja ovih strateških ruta očekujemo definitivno u realnom pogledu jednu jako dobru poslovnu godinu. Hvala vam najljepše što ste bili ovoga jutra naši gosti i hvala na svim ovim informacijama. Hvala vam. Hvala vam.